Na suđenju bivšem američkom predsjedniku Donaldu Trumpu iznete su završne riječi u slučaju falsifikovanja poslovnih dokumenata radi prikrivanja isplate 130.000 dolara porno glumici Stormy Daniels, da ona ne bi govorila javno o njihovoj aferi tokom predizborne kampanje 2006. godine. Kako prenosi Glas Amerike, 12 porotnika će o ovom slučaju iza zatvorenih vrata morati jednoglasno da odluče da li je Trump prekršio zakon ili ne. Tužilac Joshua Steinglass je u završnoj reči pozvao porotnike da razmotre šire implikacije Trumpovog prikrivanja informacija, kao što je uticaj na izborni proces kontrolisanjem informacija koje dolaze do birača. Šema koju su ovi ljudi skovali mogla je maltene biti i razlog zašto je Trump dobio te izbore, rekao je Steinglass.